Vraćamo se našoj mobilnoj ekipi. Naš Zlatan Jahić u ovim momentima trebao bi da se nalazi na Panonici. Zlatane, prepuštam ti voditeljsku palicu. Hvala koleginice. Da, mi smo na našim prelepim Panonskim jezerima. Iako je vrijeme oblačno, moram reći da je naš vrijedni kolega Emir Hukić se potrudio pa nam donio informaciju o tome kako sve prognoze govore u prilog tome da kiše u Tuzli neće biti sve do 20 sati. Stoga, ako se radi izaći napolje i evo odmoriti se malo od svojih svakodnevnih obaveza i plivati u lijepoj vodi, Panonska jezera rade i danas, otvorena su za vas, tu već ima turista i naravno plivača. U ovom razgovoru moj gost je Majd Porobić, direktor preduzeća Panonika. Dobrodošli po ko zna koji put ove godine. Ovdje smo uvijek sa lijepim razlogom i uvijek sa povodom. Evo, na prvom javljanju razgovarali smo sa Amrom Jaganjac, direktoricom turističke zajednice Tuzla, koja nam je prenijela izvrsne pokazatelje ovogodišnje ljetne sezone. Moramo reći da je motor, pokretač svega toga upravo ovaj predivni kompleks. Pa jeste, dobrodošli i vi naravno na Panoniku. Vaš kolega Hukić je pogriješio, kiša je padala prije sat vremena, ali neće padati u narednom periodu. Ta kiša nam je današnji dan malo poremetila i ove katastrofične vremenske najave velikih padavina, pa je danas posjeta bila loša. U principu loša, ali za nas je dobra sezona. Mi smo zadovoljni našim rezultatima i kao što je direktorica rekla, vjerojatno prateći broj noćenja i broj drugih stvari koje su adekvatne za ono što oni prate, ali mi znamo da smo prodali svih vrsta ulaznica, dakle sa današnjim danom 245.000, što je dobar pokazatelj. Uzimajući u obzir i ulaze sa sezonskim ulaznicama naših građana, ta posjeta je oko 340. Dakle, registrovali smo 340.000 posjeta, što je dobar rezultat za ovaj tajming, obzirom da nas čeka još desetak dana do zvaničnog kraja sezone, a mi se nadamo da ćemo tu sezonu produžiti u septembru. Meteorolozi su već najavili ljetne temperature do početka oktobra. To je dobro za sve one koji evo upravo sada godišnje odmore koriste u Tuzli. Da, imamo prolaznih 2-3 dana kišovitih i sa nešto nižim temperaturama, ali one se ponovo dižu, a neki gosti tek sada pristižu u Tuzlu i Tuzlanski kanton. Pa jeste, mi imamo najave čak i za septembar. Puno je upita za septembar da li ćemo raditi. Naravno, sve zavisi od vremenskih uslova, a mi tako i odgovaramo. Danas smo dobili par mailova, čak i švedske, sa pitanjima da li će Panonika raditi u septembru. To je dobra stvar, obzirom da interes se na neki način i ljetna sezona se na taj način produžava, što je nama jedan od ciljeva, naravno, produžiti tu ljetnu sezonu. Ali opet kažem, to naravno zavisi od vremenskih uslova. Ono što je sigurno da gosti na Panonskim jezerima uvijek dobiju full paket. Prelijep ambijent, prelijepu ovdje skrb ljudi koji se brinu o njihovom zdravlju, o njihovoj zaštiti. I naravno, ovo je mjesto gdje za, uslovno rečeno, niske cijene mogu provesti svoje godišnje odmore koji su jako bitni s aspekta današnjeg socijalnog stanja. Evo, kako nam je rekla direktorica Amra, turistički vaučeri u Tuzli su već u upotrebi. Zbog čega drugog nego zbog Panonskih jezera? Pa naravno, to je ta konekcija. Panonika je jednostavno taj magnet koji privlači ljude da dolaze u Tuzlu. Toga smo mi svjesni. Izgradnjom Panonike zaista je Tuzla na neki način se transformisala barem u ljetnom periodu u jednu turističku destinaciju i mislim da o tome nema dvojbe uopšte govoriti, a ovaj potez sa vaučerima sigurno je dobar obzirom da će naše turističke agencije uključiti Panoniku u svoje pakete prenoćišta, obzirom da se Panonika kao javno preduzeće ne bavi smještajem gostiju, nego dajemo taj ambijent
koji Tuzlu čini onim što sad jeste ovo ljetni mjesece ljetnim odredištem. Tako da se nadam da će i ti voucher se dobrim dijelom potrošiti u Tuzli. Puno događanja se upriličilo ovdje na Panonskim jezerama i u noćnim satima. Bile su brojne manifestacije, imali smo prvu ambientalnu predstavu u Tuzli. Bilo je tu i lijepih koncerata. Zadnji put kada sam bio ovdje, bio sam sa rukom Rocco Fall, koji su imali izuzetno posjećen i zapažen nastup. Znači, Panonika nije samo priča o vodi i o plažama, nego šireg spektra. Pa to je dio te priče, da je Panonika dio kulturne scene našeg grada. Dio scene koje treba da u ljetnim mjesecima te silne goste, zaista puno gostiju dolazi i zabavi, da ih jednostavno zainteresuje i da ponovo dođu u Tuzlu. Mi to radimo već nekoliko godina svojom koncertnom djelatnošću u našem prostoru, vrtić koji je zaista, ja to kažem, magičan prostor male šumice koji zaista daje poseban ambijent i bendevi, ne samo gosti koji dođu, nego su i bendevi jako zadovoljni onim što tu zateknu. Evo, mi smo završili nekoliko tih dobrih koncerata, a ispred nas je veliki turistička velika manifestacija grada Tuzle, a to je Bike Fest Panonika 2022. Manifestacija koju nismo radili dvije godine zbog korone. Ona je pred nama, desit će se 9. i 10. septembra. Motoklub Tuzla se potrudio zaista da svi njihovi prijatelji iz cijelog regiona dođu u Tuzlu, da napune naše hotele, motele, da im mi pružimo dobru zabavu i da građani Tuzle dođu da se dobro zabave ta dva dana, odnosno možda i tri, ali nedelja zadnji dan. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Još jednom, evo, želim vam i ove lijepe dane koji nam slijede prema najavama meteorologa, da ovdje iskoristite, dočekate goste iz cijeloga svijeta i zaista, evo, kao što uvijek radite, date svoj puni doprinos da opravdamo povjerenje svih onih koji Tuzlu biraju kao odredište za svoje godišnje odmore. Hvala vam. Panoniku čini ekipa od preko 150 ljudi koji rade svakodnevno na brizi o našim gostima. A isto tako, Panonika unutar žice nije sama. Znači, cijeli grad je jedna Panonika tokom ljeta. I sve se dešava upravo u tom smislu, u smislu razvoja našeg turizma. Ja se nadam da će nas vrijeme poslužiti, jer je to presudni faktor u našem poslu, u narednom periodu, da bismo rekli da smo imali zaista, zaista uspješnu sezonu. Hvala vam. Vjerujem da ćemo mi do kraja sezone ljetnog magazina još boraviti na Panonskim jezerima s razlogom. Vidjeli ste sada divne kadrove iza mene kako jezera izgledaju, evo, kada nema gužve. Ako vam se sviđa ova slika, onda put pod noge pa na Panonska jezera. Koleginice Mirheta, mi sa jedne turističke destinacije se selimo na drugu. Sljedeće javljanje kolege Mirsada Jusića i mene sa tuzlanskog izletišta Ilinčica.